Uvaženi gledaoci, pozdravi studija informativnog programa Televizije Nikšić. Pratite Vink. Specijalno državno tužilaštvo podnijelo je prijedlog Višem sudu u Podgorici da se bivšoj predsjednici Vrhovnog suda Vesni Medenici produži pritvor za još 2 mjeseca. Medenica je uhapšena 17. aprila zbog osnovane sumnje da je počinila krivična djela stvaranje kriminalne organizacije i protivzakoniti uticaj i trenutno se nalazi u istražnom zatvoru u Spužu. Pripadnici policije su u Nikšiću uhapsili P.I. 77 godina iz Nikšića koji se sumnjiči za krivično djelo zelenaštvo, saopšteno iz uprave policije. Preduzimajući višemjesečne mjere i radnje u koordinaciji sa nadležnim tužilaštvom, policija je izvršila pretres stana i drugih prostorija koje koristi P.I. Pronađeni su predmeti i tragovi koji će biti predmet daljeg vještačenja, dok je P.I. po nalogu postupajućeg državnog tužioca lišen slobode zbog sumnje da je izvršio krivično djelo zelenaštvo, navodi se u saopštenju. Zastupljenost žena u Crnogorskom parlamentu je i dalje ispod prosjeka i ne dostiže 30%, kazala je predsjednica Odbora za rodnu ravnopravnost Božena Jelušić. Jelušić je na sjednici ženskog parlamenta kazala da u Skupštini imaju 22 poslanice, odnosno 27%, i da je, kada se pogleda piramida moći, došlo do velike promjene. Na sjednici kojoj su prisustvovali premijer Dritan Abazović, ministri, ambasadori, predstavnici institucija i civilnog sektora, vodila se rasprava na temu institucionalni mehanizmi za rodnu ravnopravnost u Crnoj Gori. Uskoro će biti uspostavljena kancelarija za rodnu ravnopravnost pri kabinetu predsjednika, najavio je premijer Dritan Abazović. Crna Gora se obavezala da do 2025. godine podigne nivo rodne ravnopravnosti, a u cjelini uzroci su prepoznati zbog čega nije stanje bolje. U neefikasnom institucionalnom mehanizmu ili više njih za sprovođenje rodne ravnopravnosti, u nadzorom nad sprovođenjem politika rodne ravnopravnosti, efikasnošću metoda i načina, a naravno sve se to kasnije preliva i na ono što čini običan život, tako da u našoj zemlji smo protekle godine imali neke od možda i najgorih primjera kada je u pitanju nasilje nad ženama i femicidi koji su se u Crnoj Gori dogodili. Potpuno prihvatam sve kritike koje su na mjestu, da ni vlada nema zadovoljavajući broj žena, ali mislim da uvijek nije sve u kvantitetu. Mislim da ova piramida moći koja se polako mijenja i koja iskazuje jedno novo lice Crne Gore, lice koje pokazuje da ova zemlja mijenja svoju političku kulturu, nadam se da mijenja i svoju političku praksu i nadam se da će njihovim zalaganjem na mjestima, jako odgovornim mjestima koji sad obavljaju, pokazati da se zaista društvo transformiše u pravom smjeru. Ako nam je cilj da stanemo u red ozbiljnih država, evropskih država, država visokog stepena demokratije, onda i odnos prema rodnoj ravnopravnosti mora da bude znatno drugačiji nego ranije. Vraćamo se lokalnim pričama. Opština Nikšić produžila je javni poziv za učešće u sufinansiranju adaptacije fasada i ravnih krovova stambenih zgrada, za što je opredijeljeno 100.000 eura. Rok za prijavu je 20. maj do 10 sati. Prijave se podnose građanskom birovu, a njihovo otvaranje izvršit će se 20. maja u 12 sati u prostorijama opštine Nikšić, sala broj 1. Glavni projekat regulacionih radova na Nikšićkoj rijeci Gračanici, čiju izradu je finansirao UNDP, podrazumijeva sanaciju korita rijeke u zoni 6 mostova u dužini 6 km uzvodno od ušća do rijeke Zete. Elektroprivreda se također bavi projektom Gračanice u cilju energetskog iskorištenja voda, a opština je završila projekat za izgradnju biznis zone. Nakon višedecenijskog devastiranja korita i obala Nikšićke rijeke Gračanice nekontrolisanom eksploatacijom pjeska, ali i odlaganjem otpada, na sceni su projekti koji bi konačno trebalo da zaustave uništavanja nekada po bistroj vodi poznate rijeke, koja decenijama plavljenjem uništava okolna područja. Ovih dana predstavljen je glavni projekat regulacionih radova koji je finansirao UNDP, a Đorđe Manojlović, sekretar Sekretarijata za uređenje prostora i zaštitu životne sredine, kaže
da je cilj smanjenja rizika od poplava priobalnih područja rijeke Gračanice, sprječavanje dalje erozije obala i stabilizacija riječnog toka. Suština projekta je regulacija rijeke Gračanice u zoni mostova, 6 mostova, 50 metara uzvodno i nizvodno. To obuhvata znači sanaciju stopa mostova, rekonstrukciju i uređenje korita. Problem je devastiran prostor koji je urušio i sigurnost mostova. To je prioriteta što se tiče Gračanice. Znači prvo srediti infrastrukturu i onda urađivati korito. Projekat je radila firma građevinski nadzor i laboratorijska ispitivanja E3, a investicija projekta je preko Ujedinjenih nacija. Nosilac projekta je Ministarstvo poljoprivrede i oni će odrediti da li će biti opština nosilac ili oni pa da opština učestvuje. Regulisanje korita rijeka u svjetlu klimatskih promjena zarad integralnog pristupa upravljanju rizicima od poplava prioritet je i u poglavlju 27 o zaštiti životne sredine. Stručnjaci ocjenjuju da je glavni projekat za regulaciju rijeke Gračanice nacionalna komponenta mnogo većeg projekta, prvi i ozbiljan u toj oblasti u Crnoj Gori, rađen po svim međunarodnim standardima. Stoga je njegov značaj, kaže Manojlović, veliki i početak je sinhronog, stručnog i sveobuhvatnog pristupa rijekama, zašto bi Gračanica mogla da bude primjer. Također napominjem da Elektroprivreda radi projekat uređenja korita rijeke Gračanice, a u zoni gdje smo planirali biznis zonu, to je uradila opština projekat biznis zone i tako bi 3 projekta uvezano za prostor Gračanice bi bila u opticaju. Glavni projekat za regulaciju rijeke Gračanice u zoni mostova koji je Ministarstvo poljoprivrede stavilo na listu prioriteta radio je uz podršku opštine Nikšić, konzorcijum firmi Građevinski nadzor i laboratorijska ispitivanja i E3, a reviziju je uradila firma Nik.com uz stručnu podršku Slobodana Banovića. Izradu projekta finansirao je UNDP, a predračunska vrijednost radova je oko 2,5 miliona eura. Iz opštine Nikšić kažu da je u planu uređenje i regulacija korita i ostalih nikšićkih rijeka. Nikšić je dobio prvu ekološku mrežnu branu koja će u narednom periodu trajnije riješiti pitanje zbrinjavanja otpada iz rijeke Bistrice, saopšteno iz pivare Trebisa. Sanaciju korita i izgradnju brane inicirala je pivara u partnerstvu sa opštinom Nikšić i uz podršku turističke organizacije. Brana je napravljena od 30 pivskih buradi. Riječ je o ekološki prihvatljivom materijalu koji ne zagađuje vodu. Opština Nikšić angažovala je mehanizaciju u dijelu uređenja obale i regulisanja korita te odvoza sakupljenog otpada. Pored ekološke brane, u blizini čuvenog Gordinog mosta postavljen je i mobilijar za predah i kante za otpad, a uređen je i prilaz ka ovom mostu na Bistrici. Bogatim kulturno-umjetničkim programom osnovna škola Braća Labudović obilježila je 51 godinu postojanja. Javna ustanova Osnovna škola Braća Labudović danas je proslavila 51 godinu postojanja. Porodica Labudović zajedno sa nastavnim osobljem tradicionalno je položila cvijeće ispred biste Braća Labudović po kojima škola nosi ime. Povodom dana škole upriličen je bogat kulturno-umjetnički program koji su pripremili učenici i nastavnici. Program je počeo intoniranjem himne, a potom se obratila i direktorica škole Jadranka Albijanić. Ono što naša škola želi da doprinese svojim radom jeste to da učenici postanu slobodni ljudi. A biti slobodan ne znači raditi šta hoćeš, već šta treba. A dostojnim vaspitanjem i dobrim obrazovanjem, što je primarna uloga svake škole, kaleme se krila za slobodan let. Zaposleni prvoličnim primjerom, a zatim i valjanim prenošenjem znanja, utiču na kvalitet rada i dobar ambijent u školi, istakla je direktorica. Pokušavamo da svaki problem, a ima ih, riješimo profesionalno, a to prije svega znači ljudski. Zato sam kao direktorica, koja sam u ovom poslu ne mnogo vremena, najiskrenije zahvalna kolegama koji svoj posao upravo obavljaju kako sam pomenula, što se naravno odnosi i na našu međusobnu saradnju. Kulturno-umjetnički program nastavljen je uz igru ples, pjesmu i glumu.
Prelazimo na dešavanja iz kulture. Produkcija Nikšićkog pozorišta predstava Boing Boing po tekstu Marka Kamelotija u adaptaciji Sidore Milosavljević i režiji Rastislava Ćopića biće premijerno izvedena 19. maja od 20 sati. Uoči premijere održana je konferencija za novinare. Novi ozbiljni produkcijski poduhvat Nikšićkog pozorišta predstavak Boing Boing, hit komedije Marka Kamoletija, sa kraja 60. godina prošlog vijeka, premijerno je širom svijeta izvedena više od 200 puta. Produkcija, autorski tim i glumački ansambl sa nestrpljenjem očekuju Nikšićku premijeru ove poetične i komične predstave. Vjerujem da ćemo imati jednu mnogo lijepu priliku da okupimo Nikšićku publiku, da ćemo imati priliku da vidimo jednu dobru predstavu i da ćemo imati priliku da sa tom predstavom nastupamo na drugim scenama, da budemo pozvani od eminentnih autora, festivala, da gostujemo. Reditelj Rastislav Ćopić podsjetio je da je pozorište kolektivni čin, da je proces rada bio inspirativan i pohvalio saradnju sa glumcima. Uspeli smo uz mnogo rada, truda pa i poteškoća, ali sve smo uspešno prevazište i uspjeli smo da dobijemo nešto što bi moglo da bude dobra predstava. Interesantno je da je originalni tekst o duhu Pariza u 60. godinama prošlog vijeka često adaptiran i prilagođavan podneblju. Isidora Milosavljević, dramaturškinja, uradila je djelimičnu adaptaciju sa namjerom da predstava ostane komedije i vodvilj i da suštinski zasmije i zabavi publiku. Adaptacija nije velika, ne mogu da kažem da je velika i najviše je rađena kako bi se napravio veći prostor za komediju. Predstava je vrhunac više mjesečnog rada, promišljanja i istraživanja autorskog tima i glumačke ekipe. Mislim da ta vrsta konciznosti, ta vrsta preciznosti koju je zahtijevao ovaj tekst je nešto što nužno nosi sa sobom veći nivo odgovornosti, veći nivo discipline, kako glumačke, tako i tehničke. Mislim da je komplet ekipa se trudila da nekako na taj način iznesemo ovaj komad. Bilo je interesantno, sad sve što nam treba jeste publika da izmjerimo i mi našu snagu i šta smo napravili i da se prosto razmijene iskustva. Meni je zanimljivo jer je potpuno drugačiji u odnosu na Osvrni se u gnjevu i komedija mi je dobro došla u tom smislu da malo promijenim žanr. Što se tiče lika, pa ne znam što da kažem, ovo je komedija situacije. Svaka komedija za mene jeste teži žanr zbog prosto preciznosti i svega ostalog što nosi komedija sa sobom, ali mislim da smo se izborili na pravi način i mislim da je Nikšićko pozorište dobilo i mi zajedno sa njima, da smo dobili jednu dobru predstavu koju će publika voljeti i koja će se, nadam se, dugo igrati. U predstavi igraju i Gordana Mićunović i Nikola Vasiljević, kostime je uradila Ivana Ristić, a scenografiju Vesna Sušić. Produkcija Nikšićkog pozorišta, predstava Boing Boing, imaće premijeru 19. maja od 20 sati. Nikšić će uskoro postati bogatiji za još jednu interesantnu muzičku priču u vidu prvog međunarodnog blues rock festivala u Crnoj Gori pod nazivom Fort Blues Rock Fest, koji će na Bedemu se održati 17., 18. i 19. juna. Prve večeri otvara Vlatko Stefanovski trio, Barbara Blue iz Memphisa i Crossroads iz Prilepa. Druge večeri nastupaju U grupa, Zona B i Rudolf, dok je treće večer rezervisano za promociju crnogorske rock scene. Štrajk mozga, pankreas, parampaščad i autogeni trening. Zidine gradske tvrđave ponovo će odjekivati dobrim zvukom. Fort Blues Rock Fest, prvi međunarodni blues rock festival u Crnoj Gori, polako završava sa pripremama kako bi publika 17., 18. i 19. juna bila u prilici da uživa u nastupima nekih od najvećih muzičkih imena regiona. Iako je festival prvobitno planiran kao dvodnevni, organizacija se ipak odlučila da treću noć posveti promociji rock bendova iz Nikšića i Crne Gore. Festival je i u budućnosti će bude isključivo baziran na blues rock zvuku, da kažem nekoj amerikani country u southern zvuku, a ove godine isto zato što je pandemija malo kasnije završena, iako smo pregovarali sa mnogo inostranih izvođača, odlučili smo da napravimo neki miks, da kažemo. Ali kad već iznosimo toliku produkciju,
na tvrđavu, odlučili smo treću noć da posvetimo crnogorskoj rock sceni. Ostaje žal što ove godine zbog pandemije koronavirusa nije moglo doći više izvođača iz inostranstva, ali Nikolić uvjerava da ovogodišnje izdanje festivala predstavlja određenu uvertiru, te da će narednih godina nastojati da Fort Blues zaista poprimi međunarodne okvire. Ove godine, nažalost, imamo samo jednog izvođača iz inostranstva, Barbara Blue iz Memphisa, nju zovu Queen of Bale Street i mislim da će to biti jedan fenomenalan ugođaj, da ćemo sljedeće godine okrenuti, na primjer, da ćemo imati mnogo manje domaćih izvođača, mnogo više inostranih. Bedem zbog istorijskog i kulturološkog značaja uvijek je bio mjesto za realizaciju brojnih umjetničkih programa, pa ni ovog puta nije bilo dileme u odabiru lokacije. U gradu baš nemamo pogodno mjesto za festival do 2000 ljudi, 2-3 hiljade. I onda smo morali, iako je teže produkcijski, da to uradimo na tvrđavi. Moramo da pomenemo ovom prilikom oko organizacije da smo u fenomenalnim odnosima sa najvećim sponzorima, najvećim opštinom Nikšić, turističkom organizacijom Nikšić, nacionalnom turističkom organizacijom Elektroprivredom Crne Gore i pivarom koji nam uvijek izađu u susret. Prodaja karata počinje 1. juna, a promotivne ulaznice mogu se nabaviti do 15. juna po cijeni od 5 eura za jedan, odnosno 10 eura za sva tri festivalska dana. U Crnoj Gori su u posljednja 24 sata registrovana 43 nova slučaja koronavirusa, u Nikšiću 4, saopšteno je iz Instituta za javno zdravlje. Nije prijavljen ni jedan smrtni slučaj od posljedica infekcije. Ukupan broj trenutno aktivnih slučajeva COVID-19 u Crnoj Gori je 552. Vaterpolo reprezentacija Crne Gore od danas pa do petka boravi u našem gradu i sprema se za nastup na svjetskom prvenstvu čiji je domaćin Budimpešta. Izabranici Vladimira Gojkovića odradili su prvi trening. Poslije nastupa u evropskim kvalifikacijama za svjetsku ligu gdje su eliminisani od Španije u polufinalu, naši najbolji vaterpolisti skoro da nemaju pauzu. Počeli su pripreme za svjetsko prvenstvo. Prve sedmice baza je bio Herceg Novi, a u narednih 5 dana to je Nikšić. Selektor Vladimir Gojković u ovoj fazi je računao na igrače iz domaćih klubova. Trebalo bi da ima što više prijateljskih utakmica, to nam znači da podižemo igru i da na neki način već spremamo ekipu za svjetsko prvenstvo. Ovoj grupi priključeno je i 8 mladih igrača koji konkurišu za selekciju do 19 godina koja će u septembru nastupiti na Evropskom prvenstvu u Podgorici. Nastavili smo pripreme u Nikšiću posle škvera, ja nisam bio prvu sedmicu tu. Dobro protiču pripreme, atmosfera u ekipi je za sada stvarno odlična i bit će naporno ljeto. Imamo Evropsko prvenstvo u Splitu, pa nakon toga imamo i svjetsko prvenstvo sa selekcijom i mi za U19 imamo Evropsko prvenstvo u Podgorici. Crna Gora će na svjetskom prvenstvu biti u grupi sa Mađarskom, Brazilom i Gruzijom. Smotra najboljih svjetskih vaterpolo reprezentacija je u junu. Kratko i o vremenu, s jutra pretežno sunčano, u popodnevnim satima i tokom noći uz promjenjivu oblačnost, ponegdje kiša i pljusak sa grmljavinom, prvenstveno u sjevernim i centralnim predjelima. Najviša dnevna temperatura u našem gradu 24 stepena. Poštovani gledaoci, gledali ste Vink, hvala na pažnji, naravno ostanite i dalje uz program Televizije Nikšić. Prijatno!